أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. زاهوا لبريبادة الله وغسبدار نبيسا زملي كوي ناسي بوچاستيو سرمزانم، koji nas je počastio sa Kur'anom, koji nas je počastio sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Na njega salavat i selam donosimo, mir i spas od Allaha tražimo, na njega, na njegovu porodicu, ashabe, naše šehide i na sve one koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti i da nas pouči korisnom znanju i da budemo od onih koji će u ovom mjesecu Ramazanu zaista napraviti iskorak na putu prema njemu i uraditi ona djela na koja ćemo biti ponosni na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas je bio 17. dan mjeseca Ramazana, dan kada smo se posebno sjećali događaja bitke na Bedru, koja je najbolji dokaz da broj i količina nekada ne mora ništa da znači ukoliko postoji kvalitet na jednoj strani koja je malobrojna. Gospodar nas preko Bedra uči, znamo o tome dosta historijskih detalja, ali nas Allah uzvišeni preko Bedra uči da uvijek izvor svoje pobjede, izvor svoga uspjeha, izvor bilo kakvog postignuća tražimo u vezi sa njim uzvišenim. U mjesecu Ramazanu mi izgrađujemo kod sebe takvaluk. Takvaluk je, kao što smo kazali, osobina koja znači zaštititi se Božijim imenom, zaštititi se Allahom. Neki se ljudi štite imetkom, neki se ljudi štite pozicijom, položajem, neki se ljudi štite poznanstvima, ljudima koje znaju, relacijama koje imaju. Nisu to zabranjene stvari, ni imetak, ni položaj, ni prijatelji, ni relacije s ljudima, ali istinski vjernik se štiti prije svega Allahu i Dželešanuhu imenom. Jer vjernik je svjestan da sve mimo Allaha Dželešanuhu je prolazna kategorija. I zato u Ramazanu izgrađujemo takvaluka, to je osobina koja znači da se mi štitimo Allahu i Dželešanuhu imenom. Štitimo se od dunjaluka, štitimo se od iskušenja, od šeitana, od loših ljudi. Sve ono što smo kazali, to je vrijeme u kojem mi izgrađujemo svijest, visoku svijest o gospodaru nebesa i zemlji. I Allah nam daje u Ramazanu Bedr i događaj na Bedru, druge godine po hidžri, iste one godine kada je propisan post mjeseca Ramazana, da bi nas on uzvišeni naučio da bez pobjeda iznutra, velikih pobjeda iznutra, post je jedna pobjeda iznutra, kada mi pobjedimo sami sebe i kažemo ne želim da živim životom nekoga ko ne poštuje Božije propise. Ja ću ostaviti hranu i piće radi Allaha tokom dana dok postim. Ne želim da griješim dok postim. Dakle, mi dok postimo, mi jednu bitku bijemo u sebi i ako Bog da do pobjede dolazimo. I Allah nas uči kroz ovaj događaj Bedra, bez pobjede iznutra nema pobjede izvana. To se desilo druge godine po hidži. Propisan post u mjesecu Ramazanu, iste godine desila se pobjeda muslimana u bitci na Bedru. Što će nam kazati da je zaista suština da bismo došli do sreće, do uspjeha, do pobjede u pojavnom svijetu, da stalno preispitujemo sebe i vodimo borbe unutar samih sebe. I to je ono što moramo uvijek da se u Ramazanu podsjećamo, posebno kad govorimo o bitci na Bedru. Mi smo se dogovorili za ovaj Ramazan da ćemo se više posvetiti učenju Kur'ana, čitanju Kur'ana, razmišljanju kuranskih poukama, a možda malo manje da možda ćemo se udaljiti od onih dugih predavanja, zato što je vrlo važno da mi sami, mi znamo, mi imamo puno informacija, ali nedostaje spoznaje možda malo više u našim životima i zato u ovom Ramazanu želimo da spoznaju jačamo. I zato kratko samo čitamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem u želji da sačuvamo taj kontinuitet i da naučimo ono kako je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u Ramazanu nam dao smjernice da se mi kao vjernici, njegovi sljedbenici ponašamo. Danas nastavljamo da čitamo hadis iz zbirke imama Buharije i zbog toga ćemo, evo, da proučimo Fatihu ili dovu pred dušu imama Buharije, čiju hadisku zbirku čitam. Ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Čitamo
Čitamo hadis koji se prenosi od Ebu Hurere i treći dio ovoga hadisa glasi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Wallazi nafsu Muhammedin bi yadihi." Tako mi onoga u čijoj je vlasti Muhammedova duša, subhanallah. Tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedov život. Kako se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa ubjeđenjem kune u Allahu veličinu. Onda kaže: "Le khalufu fami sa'imi atyabu 'inda Allahi min rihil misk." Tako mi Allaha, dakle, zaista je zadah iz usta postača kod Allaha bolji i ljepši i čišći od najljepšeg mirisa miska. Ovaj hadis, samo o njem da razmišljamo evo večeras u ovoj sedmici koja je pred nama u Ramazanu što je preostalo, dovoljno bi nam bilo da shvatimo važne životne lekcije. Braćo i sestre, poslanik alejhi salatu vesselam je ubijeđen u istinske vrijednosti. Ubijeđen je da je ono što kod Allaha bolje od onoga što je kod ljudi. Nema tog ubijeđenja, nedostaje. Mi često se okrećemo tražeći zadovoljstvo ljudi. Okrećemo se od Allaha, od njegovih propisa, zato što želimo zadovoljstvo ljudi. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu je kazao: "Onaj ko bude žudio da zadovolji ljude, nikad ih neće zadovoljiti. Allah će se na njega rasrditi. A onaj ko bude težio da Allah bude zadovoljan sa njim, onaj ko bude težio da Allah bude zadovoljan sa njim, pa makar i rasrdio ljude, Allah će biti zadovoljan sa njim, a i ljudi će ga prihvatiti nakon izvjesnog vremena, odnosno prihvatit će taj njegov stil ponašanja. I zato nas ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem podsjeća da razmislimo samo o ovom fenomenu večeras, evo, u ovoj našoj halki, u ovom našem kratkom druženju, u ovom hadisu poslanika alejhi salatu vesselama da razmislimo. Hoću dvije stvari iz ovoga hadisa da spomenemo. Prva stvar, miris, odnosno zadah iz usta postača, to je nešto od čega ljudi bježe. To je nešto što ljudima smeta, prirodno je. Svi mi dok postimo, kada ne možemo da konzumiramo hranu, nekada više ni pranje zuba ne može da taj zadah iz usta postača udalji. I poslanik alejhi salatu vesselam je na to nas upozorava. Odnosno, ovdje nas spominje to. To je nešto što je bilo prisutno i doba Rasulullah i to je prisutno danas. I nema te tehnologije koja će moći sutra da ukloni zadah iz usta postača. Jer insan kad ne jede 10-15 sati, prirodno je da se takav proces u organizmu i ustima postača dešava. A onda nas Rasulullah uči ovdje, taj zadah postača je bolji od najljepšeg mirisa miska. Kao da nam želi poslanik alejhi salatu vesselam kazati: Allahova mjerila i ono što uradite zbog Allahovog zadovoljstva i ono što uradite zbog želje da budete u njegovoj blizini i u njegovoj nagradi na budućem svijetu, to je bolje za vas nego ono što ljudi vam prezentiraju, nego što vam ljudi nude, pa makar to izgledalo lijepo, slatko, čisto izgledalo, namirisano. E to je ono što mi moramo u svojim glavama da razgraničimo. Nekad ono što ljudi nude, što šeitan nudi, izgleda mirisno, izgleda lijepo, izgleda izazovno. A ono što nam Allah dželešanu od nas traži, ono što nam vjera naša nudi, nekada na prvi pogled izgleda teže, izgleda da to nije nešto što je onako u suštini vrijedno, što nije čisto. To na prvi pogled, jer valja ustat na sabah, valja odvojiti vrijeme pa proučiti Kur'an, valja onu kada insana ona sržba uhvati, valja tu sržbu uhvatiti u svoju ruku i zaustaviti tu sržbu. To nije lako. To su stvari koje su teške na prvi pogled. To je taj zadah postača u svakodnevnom životu nakon Ramazana. Ali te stvari, koliko god da su teške, koliko god da one zaudaraju nama u smislu da ih ne želimo, jer ne želi insan da skine postelju pa da ustane na namaz, ne želi insan da kontroliše svoj nefs, ne želi insan da udjeli sadaku, ne želi insan da ne bude poput onih koji su zli, koji su loši prema njemu. To nefs naš ne želi. Ali, dakle, to je nefs u našem teško, to nefs naš odbija, ali ako to uspijemo da učinimo, to postaje kod Allaha vrednije od bilo kakvog mirisa kojeg ljudi nude. I zato, braćo, mjerilo stvarima i mjerilo djelima ne određuju ljudi i ono što ljudi namirišu, nego određuje Allah dželešanuhu i određuje naša vjera. To je izuzetno bitno da shvatimo. Mjerilo stvarima, težinu stvarima, daje uzvišeni Allah dželešanuhu. Kada je jedne prilike Abdullah ibn Mesud, jedan od ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, penjao se na palmino stablo i bio onako izrazito mršav, jedan od siromašnijih ashaba poslanika alejhi selama, izrazito mršav je bio, imao je tanke noge, tanke listove, dakle imao je onako skromnu građu svoga tijela. I neko od ashaba je kazao: "Pogledajte sa podsmijehom, pogledajte kaže kakve su noge kod Abdullaha." A onda nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Ne govorite to, ne vrijeđajte Abdullaha ibn Mesuda, jer zaista, kaže, te dvije nožice, te dvije tanke noge su kod Allaha dželešanuhu teške kao što je teško brdo Uhud."
Dakle, u očima ljudi beznačajan, kod Allaha ogroman, vrijedan. Zato, braćo i sestre, Ramazan je vrijeme kad mi sve postavljamo pitanje čije zadovoljstvo ja želim. Ako ću i dalje ugađati ljudima i zbog ljudi živjeti i ljudi se stiditi samo, a ne razmišljati da li Allah zadovoljan sa tim i da li ja radim nešto, da li ja znam u svom srcu šta želim sa tim, onda ćemo imati problem. Ali nas Resulullah kroz post uči da mi sebi kažemo želim da živim i da radim djela zbog Allaha Đelešanuhu. Pa i ako su na prvi pogled neka ta djela čudna, teška, odnosno očima ljudi su to poput zadaha postača, to kod Allaha vrijedi. Allah će dati da bude on zadovoljan ako bude sa tim djelima. I druga dimenzija iz ovoga hadisa, zašto Rasulullah ovako poredi, ogleda se u tome kao da nas Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem podsjeća da, jer zadah čovjekov podrazumijeva neki težak i naporan posao, kao što mi kad postimo, posebno pred iftar, insan se i umori i oznoji i teško njegovom organizmu, to je prirodno stanje čovjeka koji ostavlja hranu i piće. Kao da nas Rasulullah kroz ovo uči da post je rezultat jednog, da kažem, teškog truda, rada, zahmeta, odricanja radi Allaha Đelešanuhu. Simbolika ovog zadaha, braćo i sestre, u stvari, između ostalog, Allah najbolje zna teškog rada i truda na Allahovom putu. I zato ko želi da mu istinski post bude kabul, ko želi da Ramazan bude mu škola, neka shvati da u životu mora da se odrekne neke stvari da bi postigao velike, druge, veće stvari. Dakle, ne može insan živjeti u životu, život bez iskušenja, život bez truda, život bez ulaganja, napora, da odgoji dijete, da se druži radi Allaha, da učini dobro djelo, da pomogne nekoga, da organizira nekog čestitu aktivnost. Ne možeš da ne radiš dobro i da očekuješ onda nakon toga uspjeh i rezultat. Kao da nas ovim hadisom poslanik alejhiselatu vesselam podsjeća, simbolika ovog zadaha je težak trud, težak rad, podrazumijeva ako Bog da i veliki, veliki uspjeh na kraju. I ovaj zadah iz usta postača nek nam uvijek bude na umu da nema bez žrtve, bez odricanja, uspjeha kod Allaha Đelešanuhu. Da bi kod Allaha mi imali nešto što je vrednije od mirisa miska, to je kod ljudi golemo. Kad se neko lijepo sredi, namiriši, ljudi se okreću za takvim insanom. A da bi mi kod Allaha bolje nešto od toga imali, a simbolika toga ovaj zada, moramo neki trud da uložimo, moramo neku žrtvu da od sebe damo, moramo da kažemo idem ostaviti loše društvo, idem da ostavim dangubu pa ću da uzmem da čitam, da učim, pa ću da provedem vrijeme, da neku vještinu izgradim, pa da koristim sebe, da koristim svojoj zajednici i porodici. Idem se prestati družiti sa onim ljudima koji mi uzmaju srce moje, a družit ću se sa onima koji srce moje plemenitim čini. Idem ostaviti vrijeme koje provodim u kladionci i kafani, ali ću zato da provedem vrijeme na namazu, učenju Kur'ana, u čitanju nekih knjiga, učenju o svojoj vjeri. Mora se neki trud i žrtva od sebe dat da bi mi postigli to da i naša djela, koliko god da su na izgled teška, imaju kod Allaha uzvišenog težinu. I zato, draga braćo i poštovane sestre, zaista nas sve ovim hadisom poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči i podsjeća i podstiče da budemo od ljudi koji gledaju stvari očima dina, a ne očima dunjalka. Kod Allaha postač ima najveće deređe, a onaj dunjalčar bježi od postača zato što zadah je iz njegovih usta. Nemojte da gledamo i da mjerimo stvari kroz ljudske oči, nego kroz oči dina i naše vjere. Zamislite, ako zadah iz usta postača ima kod Allaha takvu vrijednost, a tu je kod ljudi prezreno nešto, nešto što ljudi ne vole. Zamislite kakvu vrijednost kod Allaha Đelešanu ima onda ono što je čisto plemento, kao što je učenje Kur'ana, obavljanje namaza, udjeljivanje sadake, dobročinstvo prema ljudima. Molim gospodara da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nas pomogne da djela činimo radi njega, da nas pomogne da gledamo stvari ispravnim mjerilima i da nas on uzvišeni pomogne, a da nas čeka još ljepše mjesto na svijetu prema kojem idemo od onoga što smo činili, što smo radili ovdje. Gospodar, pomozi nas, počasti nas, nemoj nas poniziti, nemoj nas osramotiti i budi zadovoljan sa nama na dan kad se s tobom sretnemo. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.